U čast Laze Telečkog, prvaka srpskog glumišta, i ove godine održat će se tradicionalna manifestacija koja nosi njegovo ime, a koju organizuje mesna zajednica Kumane. Od 16. do 20. oktobra pozvao je sekretar Goran Stančić. Oktobar mesec rezervisan u Kumanu za pozorište, bliži nam se najveća naša kulturno-pozorišna manifestacija, to su Dani Laze Telečkog. Ove godine, zahvaljujući predsjedniku opštine i opštinskom veću, gde smo dobili nešto više sredstava nego prošle godine, time je omogućeno Kumančanima i svim ostalim meštanima i stanovništvu opštine Novi Bečej koji vole glumu i pozorište da budu bogatiji za još jedan dan programa, tako da ove godine program kreće jedan dan ranije, znači od srede 16. oktobra pa sve do nedelje 20. oktobra kada i poslednji dan predstave. Obezbedili smo naravno kao i svake godine za naše najmlađe sugrađane ovoga puta 3 dečije predstave sa tim da imamo 2 radionice koje će se raditi u osnovnoj školi Milan Stančić Uča i 2 predstave za decu. Uglavnom su lutkarske. Što se tiče starije populacije, standardno vreme 19:30 u Domu kulture u Kumanu, u bioskopskoj sali, svako večer od srede do nedelje, 7:30, znači počinju predstave za svakog po nešto, što bi se reklo. Program počinje radionicom izrade lutaka Tibor Farago u sredu od 10 časova, a istog dana nakon uručenja nagrade Maska Laze Telečkog u 19:30 biće odigrana predstava I svaki put kao da je prvi u režiji Jovana Tomića. U četvrtak 17. oktobra od 10 časova nastavljaju se aktivnosti za najmlađe u radionici pod nazivom U svetu papira, nakon čega ih od 12 časova očekuje i dečja predstava Uspavana smrdljivica, a za one nešto starije od 19:30 predstava Koštani twist u izvedbi glumaca iz pozorišta Slavija. Narednog dana od 12 sati za najmlađe meštane Kumana biće izvedena predstava Knjigožder, a u ustaljenom terminu od 19:30 monodrama Kabul u režiji Tanje Mandić. U subotu 19. oktobra u istom terminu pogledajte monodramu izložbu 150 godina Lenke Dunđerski, a poslednjeg dana takođe od 19:30 i predstavu Striptiz reditelja Radoslava Raleta Milenkovića.